I u toku kontrolnih pregleda treba insistirati na kompletnoj rezoluciji erozivnih promena pri bioptiranju, ukoliko sprovedena medikamentna terapija nije bila adekvatna, jer inflamacija može uzrokovati ćelijsku atipiju, koja pogrešno može biti interpretirana kao displazija. Pacijenti kod kojih je na 2 uzastopne endoskopije konstatovano odsustvo displazije, kandidati su za kontrolne endoskopije u 3-godišnjim intervalima. Pojava displazije u toku kontrolne endoskopije zahteva ekspertsko mišljenje i potvrdu od strane još jednog patologa. Terapija pacijenata sa displazijom niskog stepena, takozvana low-grade displazija, ne razlikuje se od terapije nedisplastičnog bareta. Pacijenti sa displazijom niskog stepena moraju biti podvrgnuti kontrolnim endoskopskim pregledima jednom godišnje. U slučaju progresije epitelnih promena u pravcu displazije visokog stepena, high-grade displazije, ili pojave adenokarcinoma, hiruška resekcija, odnosno uklanjanje obolelog jednjaka, predstavlja prvu terapijsku opciju kad god je to moguće. Nove perspektive u dijagnostici i praćenju pacijenata sa Barretovim jednjakom pružaju hromoendoskopija sa uvećanjem, narrow band imaging i fluorescentna endoskopija. Biomarkeri i upotreba flow citometrije dugi niz godina se koriste u dijagnostici i praćenju različitih tumora, pa i displazije i adenokarcinoma distalnog jednjaka. Dok nam ove ili neki drugi, možda još specifičnije i senzitivnije dijagnostičke metode ne budu na raspolaganju u svakodnevnom kliničkom radu, ostaje nam da koristimo sadašnje standardne preporuke u dijagnostici i praćenju pacijenata sa Barretovim jednjakom. Kod pacijenata sa Barretovim jednjakom skvamocelularni epitel distalnog jednjaka biva zamenjen crevnim epitelom. Barret jednjak predstavlja komplikaciju refluksne bolesti. I pored činjenice da predstavlja predkancersku leziju, apsolutni rizik od pojave adenokarcinoma kod pacijenata sa Barretovim jednjakom je nizak. Ključ dijagnoze Barretovog jednjaka je fleksibilna fiberoptička endoskopija i biopsija. Osobe koje imaju Barretov jednjak treba da se podvrgnu redovnim periodičnim endoskopskim pregledima. Terapija nedisplastičnog Barretovog jednjaka i Barretovog jednjaka sa niskim stepenom displazije svodi se na adekvatnu kontrolu refluksa, medikamentno inhibitorima protonske pumpe ili hiruški i eventualno uklanjanje tkiva pod visokim rizikom, ablativna terapija. Kod pacijenata sa displazijom visokog stepena i adenokarcinomom, hirurgija predstavlja prvu terapijsku opciju kad god je to moguće.